21. mart obeležava se kao svetski dan osoba sa Downovim sindromom. Ovaj datum predstavlja oznaku hromozoma koji je jedinstven za osobe sa Downovim sindromom, koji je posljedica postojanja jednog hromozoma više u ćeliji deteta na 21. hromozomskom paru. Svetski dan osoba sa Downovim sindromom obeležen je u školi Heroj Pinki u Bačkoj Palanci, a u prostorijama škole Društvo mentalno nedovoljno razvijenih osoba organizovalo je i druženje sa učenicima gimnazije 20. oktobar. Ovo je neka četvrta ili peta godina za redom kako mi u osnovnoj školi Heroj Pinki obeležavamo dan osoba sa Downovim sindromom. Inače, ovaj dan je uspostavljen od 2006. godine, se obeležava kao Međunarodni dan osoba sa Downovim sindromom. Simbolično je izabran i datum 21. mart, pošto ovo stanje osoba sa Downovim sindromom je u stvari delecija aberacije 21. para hromozoma i umjesto dva hromozoma pojavljuje se i treći hromozom, tako da je 21. mart simbolično odabran datum. Prethodnih godina smo imali povoljnije vremenske prilike i na drugačiji način smo organizovali obeležavanje ovog dana. Međutim, ove godine nam prilike nisu dozvolile da izađemo u grad i da kroz aktivnosti koje smo pripremili upoznamo i naše sugrađane sa problemima osoba sa Downovim sindromom, ali i sa problemima deca sa smetnjama u razvoju generalno gledajući. Na kreativnoj radionici učenici i nastavnici škole Heroj Pinki raznim tehnikama stvarali su šarene i različite čarapice koje su simbol Svetskog dana osoba sa Downovim sindromom, sa namerom da na taj način prenesu poruku "U redu je biti drugačiji". Ovo je dan šarenih čarapica i jedna od aktivnosti koje evo ovde sprovodimo u prostorijama naše škole jeste i upravo izrada tih šarenih čarapica od različitih materijala. Sve te dečije radove koje posle ove aktivnosti će biti izložene u našoj školi i bit će upućena poruka i putem medija, putem vas i putem kroz posetu našim izložbicama prosto o potrebama dece sa Downovim sindromom. Kod nas u školi se obrazuje trenutno petoro dece sa Downovim sindromom. Od njih petoro, četvoro završava osnovno obrazovanje, završava osmi razred ove godine i svih četvoro će biti upisani dalje u srednju školu. Podrška šire društvene zajednice neophodna je kako bi se deci sa Downovim sindromom omogućilo da socijalne interakcije ostvare i van porodičnog kruga, budu uključena u predškolske i školsko-vaspitne obrazovne institucije. Njihov napredak zavisi od kvaliteta nege, obrazovanja i sredine u kojoj odrastaju.